Robot, 100% domaći tržni centar. Kupovinom u robotu vi doprinosite razvoju domaće privrede. Vaš novac ostaje u BiH. Doprinosite zaposlenju novih mladih ljudi, boljem obrazovanju, većoj plati, većoj penziji. Sve ovo zavisi isključivo od vas. Donesi pravu odluku. Štedi kupovinom u robotu. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: isplaćena posljednja tranša poticaja za poljoprivrednu djelatnost u Tuzlanskom kantonu iz 2015. godine. Još dva dana u Tuzli, njemačka ambasada Tuzlacima predstavlja mogućnost za posao i studije. U Tuzli danas identificirano 7 žrtava s područja Srebrenice, Vlasenice i Bratunca. Do kraja godine uspostava sistema selekcije otpada na fakultetima u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Mi želimo Moja TV. Najjednostavniji paket. Ali da ima sve kanale. Dodajte i brzi internet. Najjednostavniji. I telefončić. Obični, fiksni. Besplatni su ti razgovori. Nova Moja TV. Izabere najbolji paket za sebe. Nikad brže, nikad jednostavnije, nikad povoljnije. Dajemo više BH Telekom. Dobra ušteda. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobra vijest stiže za poljoprivrednike sa područja Tuzlanskog kantona. Naime, kako je za radio televiziju Slon potvrđeno iz Ministarstva financija, jučer su prema bankama upućeni nalozi za isplatu posljednje tranše poticaja za poljoprivrednu djelatnost iz 2015. godine. Ovom tranšom izmjeren je cjelokupni iznos odobrenih poticaja za ove namjene. Također, Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva obavještava poljoprivredne proizvođače da je uplaćeno dodatnih 2 miliona i 861 hiljada konvertibilnih maraka. Ovi nalozi su predani na banke i trebaju biti realizovani danas. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na tematskoj sjednici o stanju poljoprivrede u Federaciji, koja će biti zakazana u narednim danima, također će razmotriti načine rješavanja problematike dugovanja iz ranijih godina. U cilju popularizacije njemačkog jezika i informisanju prvenstveno mladih ljudi koji teže odlasku iz Bosne i Hercegovine, u naredna 3 dana na gradskim ulicama građani će se moći informisati o ustanovama koje daju instruktivnu nastavu iz njemačkog jezika i mogućnostima zaposlenja. Također, Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli bio je domaćin okruglog stola mogućnosti sa njemačkim. Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli domaćin je trodnevne manifestacije Njemački dani Tuzla, u okviru koje je održan okrugli sto na temu mogućnosti sa njemačkim u cilju popularizacije njemačkog jezika među mladim ljudima u Bosni i Hercegovini i njihovom lakšem zaposlenju u Saveznoj Republici Njemačkoj. Globalno tržište koje danas imamo i dakle globalnim komunikacijama vrlo je bitno poznavanje bilo kojeg jezika, a evo njemački jezik je jedan, mogu reći možda 3 svjetska jezika. Meni je izuzetno drago da se danas evo napravi okrugli sto gdje ćemo pokušati razmijeniti mišljenje i unaprijediti u stvari stanje kako je njemačka jezika podtuzlanskog kantona. Naravno, uvijek treba uzimati u obzir da njemački jezik je jedan od niza jezika koji se izražavaju podtuzlanskog kantona i evo danas ćemo pokušati reći koja je to perspektiva njemačkog jezika u budućnosti. Posljednjih godina svjedoci smo masovnog odlaska mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine, koji u Njemačkoj mnogo lakše dolaze do zaposlenja nego u matičnoj zemlji, a potražnja za kvalitetnom nastavom iz dana u dan sve je veća. Nama je ujedno i drago što imamo veliku potražnju za kursevima njemačkog jezika. Ujedno, mi smo i razlog zbog čega mladi ljudi odlaze. Nadamo se u budućnosti da će se i ovdje razviti tržište rada što se tiče turizma i drugih mogućnosti. Iz godine u godinu evidentira se sve veći broj studenata na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli koji se odlučuju za studiranje njemačkog jezika i književnosti. Mnogi od njih perspektivu vide u studiranju ovog jezika kako bi jednog dana po okončanju studija krenuli trbuhom za hljebom u obećanu Njemačku. Prvenstveno završio sam srednju medicinsku školu, a svima je dakle poznat trend odlaska medicinskih radnika u Njemačku, pa sam napravio nekakvu kombinaciju lično. A što se tiče odlaska u inostranstvo, ja lično
sam planirao, dakle, možda da se okušam i o tome, ali, dakle, prvenstveno ovdje tražim neku perspektivu. Inače, organizator ove manifestacije je Goethe Institut Bosne i Hercegovine sa ambasadama Njemačke i Austrije u Bosni i Hercegovini, Njemačka služba za akademsku razmjenu i aktiv nastavnika njemačkog jezika Tuzlanskog kantona. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine jučer je izvršila ukupno 290 inspekcijskih nadzora uz maksimalno korištenje svih raspoloživih ljudskih i tehničkih resursa. Akcijom je obuhvaćeno 61 općina na prostoru Federacije. U toku inspekcijskih nadzora inspektori Porezne uprave Federacije otkrili su 93 neprijavljena radnika, 30 objekata u kojima se obavljala djelatnost bez odobrenja za rad nadležnog organa i 95 poreznih obveznika koji nisu evidentirali promet putem fiskalnih uređaja. Zbog utvrđenih nepravilnosti izdati su prekršajni nalozi sa izrečenim novčanim kaznama u ukupnom iznosu od 478.100 konvertibilnih maraka. Zapečaćeno je ukupno 85 objekata. Zajedničkom aktivnošću carinskih službenika u carinskoj ispostavi Bijeljina i službenika odsjeka za provođenje propisa iz regionalnog centra Tuzla Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, privremeno je oduzeta razna tekstilna roba u vrijednosti od 50.000 konvertibilnih maraka. Na kamionu bosansko-hercegovačkih registarskih oznaka koji je iz Republike Srbije ušao u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prijelazu Rača, u ambalaži koja se nalazila na kamionu pronađena je veća količina tekstilne robe koja se pokušavala prokrijumčariti u Bosnu i Hercegovinu. U Tuzli je danas identificirano 7 žrtava iz proteklog rata. Riječ je o 2 žrtve bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene na području Vlasenice i Bratunca 1992. godine. Među identificiranim je jedan maloljetnik. Ostalih 5 osoba ubijeno je tokom genocida izvršenog u julu 1995. godine u Srebrenici. Posmrtni ostaci žrtava ekshumirani su u ranijem periodu iz masovnih grobnica Kamenica i Branjevo na području Zvornika, masovne grobnice Zalazje na području Srebrenice i masovne grobnice Cerska na području Vlasenice. Do sada je identificirano 95 žrtava koje će biti ukopane na zajedničkoj dženazi u Potočarima i ovaj broj još uvijek nije konačan. Mogućnosti unapređenja ekonomske i privredne saradnje između Brazila i Bosne i Hercegovine s posebnim akcentom na Tuzlanski kanton bila je glavna tema današnjeg sastanka delegacije vlade Tuzlanskog kantona sa ambasadorom Brazila u Bosni i Hercegovini i delegacijom ambasade. Osim vanjsko-trgovinske razmjene, u čemu je prisutan značajan debalans u korist Brazila i na štetu Tuzlanskog kantona, premijer Bego Gutić danas je s ambasadorom Brazila u Bosni i Hercegovini i delegacijom ambasade razgovarao o potencijalnim brazilskim investicijama u našu privredu. Mi smo evo danas koristili priliku da upoznamo uvaženog ambasadora sa prednostima, sa mogućnostima, da ga upoznamo sa konkretnim projektima koje možemo ponuditi potencijalnim investitorima iz Brazila. Ambasador je također izrazio želju, odnosno pokazao interesovanje za 3 oblasti, a to je prije svega rudarstvo, stočarstvo i drvna industrija. I u tom smislu, kažem, dali smo nekoliko određenih informacija i mislim evo da ove informacije koje dobio ambasador da će svakako biti razlog da nas ponovo posjeti, ali ovaj puta zajedno sa predstavnicima brazilskih investitora. Brazil je inače poznat kao veliki izvoznik mesa i obzirom na projekat izvoza mesa iz Bosne i Hercegovine u turske kompanije, iz Brazila mogu pružiti stručnu i tehničku pomoć kompanijama u Bosni i Hercegovini kako bi povećale svoje stočne kapacitete. The meeting consisted basically in questions made by me and answers made by the prime minister. Ovo je moja prva posjeta vladi Tuzlanskog kantona i u skladu sa danas dobivenim informacijama pokrenut ću jednu ekonomsku misiju i sljedeći puta doći ću sa konkretnim projektima za dalju saradnju.
Prema podacima Privredne i vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, naš kanton iz Brazila godišnje uvozi robe u vrijednosti oko 16 miliona konvertibilnih maraka, dok je vrijednost našeg izvoza na ovo tržište veoma mala. Prema riječima premijera Gutića, upravo je tu prostor na koji moramo više raditi kako bismo popravili taj postojeći debalans. Od 2015. godine na području Tuzlanskog kantona dijelio je regionalni klub Internacionalne policijske asocijacije, čiji je cilj da na jedno mjesto okupi što veći broj policajaca, koji međusobnim djelovanjem mogu utjecati na postizanje veće bezbjednosti građana i kompletne društvene zajednice. Internacionalna policijska asocijacija u svijetu postoji od 1950. godine i namjera joj je između ostalog da javnim djelovanjem policajaca pozitivno utiče na odnose između građana i policajaca. Ideja da se Bosna i Hercegovina priključi ovoj asocijaciji postojala je od 2008. godine, no zbog određenih nesuglasica ideja je zaživjela u oktobru 2015. godine kada je u Gradačcu održana i osnivačka skupština i kada je osnovan regionalni klub Internacionalne policijske asocijacije Tuzlanskog kantona. To je jedna lijepa ideja koja je morala sačekati malo realizaciji. Još uvijek smo u povoj, još uvijek imamo nekakvih problema vezani za organizacionu strukturu, jer ipak smo jedan od najvećih kantona kako geografski, tako i sa ljudstvom, ali se nadam da ćemo u narednom periodu sve to prevazići i početi djelovati onako kao što bi trebalo ipak klub da radi. Cilj asocijacije je na jednom mjestu okupiti što veći broj kako aktivnih, tako i penzionisanih policajaca, kao i onih koji su najmanje 5 godina proveli u službi, a koji svoja iskustva sa terena i znanja mogu da prenesu na mlađe generacije i na taj način utiču na osnaživanje policijskih struktura u našoj zemlji. To je jedna organizacija u kojoj se vrši obuka policajaca, održavaju se razni seminari, treninzi, susreti, znači nastojimo da kroz svoje aktivnosti približimo rad policije zajednici, da to ne bude samo onaj policajac koji kažnjava, nego da ljudi vide da u toj policiji ima itekako sposobnih, kulturnih, sportskih potencijala i tako dalje, i kroz to nastojimo da doprinesemo što većoj bezbjednosti u samoj našoj zajednici. Učlanjenjem u asocijaciju policajci imaju priliku da se upoznaju sa radom drugih bezbjedonosnih i sigurnosnih organa kako u Bosni i Hercegovini, tako i van njenih granica. Jer nažalost mi takva smo država, recimo da policajci iz jedne agencije ovdje, recimo iz kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova, ne znaju šta rade kolege iz sudske policije, ne znaju šta rade kolege iz SIPE, ne znaju šta rade kolege iz granične policije, međutim kroz zajednička nastupanja, zajedničke obuke, zajednička druženja, kako kulturna, sportska i sve te druge manifestacije, nastojimo da podignemo tu saradnju na jedan viši nivo. Na nivou Bosne i Hercegovine do sada je izdato oko 2.500 iskaznica, dok u svijetu, tačnije u 66 zemalja svijeta, taj broj iznosi preko 400.000 članova. IPA je međunarodna strukovna organizacija čije su postojanje i bitnost prepoznale Ujedinjene nacije, Vijeće Evrope te Zajednice američkih zemalja. Pored redovnih aktivnosti prikupljanja i deponovanja komunalnog otpada, čišćenja ulica i parkova, menadžment javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla aktivan je i u izradi različitih projekata i u njihovoj realizaciji. U posljednje 3 do 4 godine putem projekata obezbijeđeno je 700.000 maraka. Radi se i na uspostavljanju sistema primarne selekcije otpada na fakultetima Tuzlanskog univerziteta. Prikupljanje i deponovanje otpada, čišćenje ulica i održavanje parkova, odnosno higijene grada, glavne su aktivnosti javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla. Pored toga, menadžment ovog preduzeća radi na aplikacijama i samoj realizaciji projekata koji uveliko doprinose uređenosti grada, ali i boljim uslovima rada za uposlenike komunalca. Uglavnom se ti projekti provode putem Fonda za okoliš Federacije Bosne i Hercegovine. Tu iz godine u godinu sve intenzivnije pristupamo, tako da vas podsjetim da smo zadnje možda 3-4 godine preko raznih projekata obezbijedili preko 700.000 konvertibilnih maraka koje smo uložili u preduzeće. Svoj doprinos Tuzlansko komunalno preduzeće putem Udruženja poslodavaca komunalne privrede daće i prilikom izrade novog pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu na području Federacije Bosne i Hercegovine.
U komunalcu kažu da su ovime izašli iz okvira djelovanja na lokalnom nivou, jer sam posao zahtjeva određene promjene. Borimo se da se konačno uvede ta primarna selekcija otpada na izvorištu u našem, znači u federaciji, kako bi smanjili na neki način tu proizvodnju otpada i produžili vijek trajanja naših deponija. Takav pravilnik je već postojao u federaciji, ali je stavljen van snage. Javno komunalno preduzeće Komunalac putem IPA fondova prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina već je realizovalo projekat uspostavljanja sistema primarne selekcije otpada u školama u Užicu i Tuzli. Tako su u skoro svim osnovnim i srednjim školama na području grada postavljene po 4 kante za smeće, a kako ističe Bećirović, na tome se i dalje radi, kontinuirano prikupljaju selektovani otpad. Cilj je da praksa selekcije primarnog otpada bude uvedena i na fakultete Univerziteta u Tuzli. Kako bi sve obrazovne institucije na području našeg grada uključili u ovu aktivnost, jer smatramo da bi od obrazovnih institucija trebalo da, znači, da one u stvari budu primjer nečeg što je dobro i kvalitetno. Nastojeći da aktivnost uspostavljanja primarne selekcije prikupljanja otpada na fakultetima bude završena do kraja godine. Kante za takav otpad već su pripremljene, kažu u Komunalcu. Krajnji cilj je da svi daju doprinos za čist okoliš. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Snimak emisije pogledajte na našem YouTube kanalu, a više informacija na Teletekstu, Facebooku i web portalu. S vama sutra u studiju Zoran Fišer, emisiju uređuje Adnan Čević. Doviđenja.